Wow signal je snažni uskopojasni radio signal koji je detektovan 15. avgusta 1977. godine putem radio teleskopa Veliko Uvo na Univerzitetu Ohio. Signal je naizgled došao iz pravca sazvežđa Strelac i njegove karakteristike se podudaraju sa hipotetičkim radio signalom vanzemaljskog porekla i ova detekcija do dan danas zbunjuje naučnu zajednicu. Dobrodošli na kanal posvećen nauci i astronomiji, Gravitacioni manevar. U ovom videu otkrićemo šta sve znamo o čuvenom wow signalu i vidjet ćemo da li je to zaista prvi kontakt sa vanzemaljskom civilizacijom. Sa pojavom prvih teleskopa i velikih observatorija, intenzivirana je čovekova viševekovna znatiželja o mogućnosti postojanja života van naše planete koja traje i dan danas. Krajem 19. veka, čuveni američki astronom Percival Lowell je tvrdio da je uočio veštačke kanale na Marsu i zaključio je da se na crvenoj planeti nalazi napredna civilizacija koja se bori da preživi u surovim pustinskim uslovima, praveći kanale za navodnjavanje. A Nikola Tesla je čak predlagao načine za radiokomunikaciju sa ovom civilizacijom. Vekovima su astronomi maštali o tome šta se nalazi ispod Venerinih gustih oblaka, i deo naučne zajednice je smatrao da je ova planeta prekrivena prostranim vodenim okeanima i džunglama kojima šetaju dinosaurusi. Međutim, sredinom 20. veka, kada smo poslali prve svemirske sonde kroz naš Sunčev sistem, naša maštanja i nade su izgubile krila jer smo otkrili da su ovi svetovi surovi i naizgled bez postojanja ikakvog oblika života. To ipak nije sprečilo naučnike iz raznih oblasti nauke da spekulišu o mogućnosti postojanja vanzemaljskog života u našoj galaksiji, a i šire. I Enrico Fermi je jedan od prvih koji je sredinom 50. godina analizirao ovu problematiku iz ugla statistike i verovatnoće. Svemir je toliko ogroman i ispunjen neverovatno velikim brojem zvezda da je maltene izvesno da je život svuda oko nas, a ipak smo naizgled sami u svemiru. Ova nelogičnost je nazvana Fermijev paradoks i ukoliko vas zanima više detalja, pogledajte video u opisu ispod. Krajem 50. godina se pojavio i prvi ozbiljniji naučni rad o potrazi za vanzemaljskim civilizacijama koji su napisali fizičari Philip Morrison i Giuseppe Cocconi, u kojem spekulišu da bi vanzemaljci najverovatnije slali radiosignale sa frekvencijom od 1420 MHz, jer je to frekvencija koju emituje najrasprostranjeniji hemijski element u svemiru, odnosno vodonik. Po njihovom razmišljanju, većina tehnološki razvijenih civilizacija bi znala za postojanje vodonika i njegove spektralne linije, što bi učinilo radiofrekvenciju od 1420 MHz logičnim izborom prilikom pokušaja komunikacije sa drugim civilizacijama. Ovaj rad se smatra začetkom potrage za inteligentnim vanzemaljskim civilizacijama, što je skraćeno nazvano SETI program, i mnoge radioobservatorije širom sveta su posvetile više vremena za osluškivanje noćnog neba. 1973. godine Univerzitet u Ohaju je namenio radioobservatoriju Veliko Uvo kao deo SETI programa i ova observatorija je godinama osluškivala noćno nebo, ali bez detekcije nekog neobičnog signala. Astronom Jerry Ehman je volontirao u ovoj observatoriji tokom 1977. godine i jedne letnje večeri u avgustu je ručno pregledao odštampane rezultate od posmatranja koja su obavljena nekoliko dana ranije, kada je uočio neobične vrednosti intenziteta signala i frekvencije. Ehman je bio toliko uzbuđen ovim signalom da je olovkom zaokružio njegove parametre na izveštaju i pored je zapisao čuvenu reč wow, po kojoj je ovaj signal danas poznat. Wow signal je ukupno trajao 72 sekunde i nije imao nikakvu modulaciju. Tačnije, izgledao je kao konstantni izvor signala, što isključuje modulaciju kraću od 10 sekundi i već od 72 sekunde zbog ograničenja radioobservatorija. Naime, observatorija Veliko Uvo nije mogla da se pomera levo-desno, već samo gore-dole, što je ograničavalo ukupnu dužinu svakog signala na nebu na 72 sekunde usred zemljine rotacije i tokom prve polovine detekcije signal je rastao intenzitetu, a tokom druge polovine je opao do granice šuma.
Brojevi koje je Ehman zaokružio na izveštaju predstavljaju numerički sistem za beleženje intenziteta signala i nisu, kao što mnogi pogrešno zaključuju, poruka vanzemaljske civilizacije koja je šifrovana u signalu. Wow signal je imao frekvenciju od 1420,4556 plus minus 0,05 MHz, što je intrigantno blizu spektralne linije vodonika koja iznosi 1420,4058 MHz. Odstupanje između wow signala i linije vodonika je samo 50 plus minus 5 kHz, što se može objasniti plavim pomeranjem signala u spektru ukoliko se njegov izvor kreće ka Zemlji brzinom od 10 km u sekundi, što je zanimljivo. Talasna dužina wow signala je iznosila samo 10 kHz, što znači da je to uskopojasni signal za koji naučnici smatraju da sugeriše na veštački izvor, jer većina prirodnih signala pripada širokopojasnim talasnim dužinama koje su pune šuma. Precizna lokacija izvora wow signala je neizvesna zbog dizajna teleskopa Veliko Uvo, koji je imao dva detektora od kojih je svaki primao signal iz različitih pravaca dok je pratio zemljinu rotaciju. Signal je zabeležen u samo jednom od detektora, ali usled obrade podataka nije moguće utvrditi koji je detektor bio u pitanju i zato je lokacija izvora signala sužena na dve vertikalne elipse u sazvežđu Strelac. U narednim decenijama astronomi su putem drugih observatorija pokušali da detektuju wow signal putem moćnijih teleskopa, ali bezuspešno, što samo doprinosi ovoj misteriji. Prva pretpostavka naučnika je bila da je wow signal možda signal sa Zemlje koji je reflektovan od satelita u zemljinoj orbiti, ali ova hipoteza ubrzo odbačena usled nerealnih pretpostavki koje zahteva ovakvo objašnjenje, a uz to, frekvencija signala koja je detektovana je odavno zaštićena zona za emitovanje sa Zemlje, upravo zbog astronomskih posmatranja noćnog neba. Ipak, ostaje mogućnost da je nekakav tajni vojni satelit možda uzrok signala, ali ovo objašnjenje je malo verovatno, imajući u vidu da je prošlo više od 40 godina od detekcije wow signala i do sada bi verovatno saznali za takav tajni vojni satelit. 2017. godine profesor Antonio Paris je iznao interesantnu hipotezu koja govori o tome da je wow signal posljedica radio zračenja koje su emitovale kome kometa 266P Christensen i 335 Gibbs koje su se u tom periodu nalazile u sazvežđu Strelac. Međutim, ova hipoteza je u međuvremenu odbačena jer se ispostavilo da se ove komete nisu nalazile na tačnoj lokaciji detekcije signala, a također nisu poznati mehanizmi kojima bi kome ovih kometa emitovale uskopojasno radio zračenje, kao ni mehanizam kojim bi samo jedan od dva detektora primio signal koje bi emitovale ove komete. Naučna zajednica do danas nije postigla konsenzus o potencijalnom poreklu wow signala i za sada ovaj signal ostaje najbolji kandidat za prvi kontakt sa vanzemaljskom civilizacijom, iako je to hipoteza sa veoma malom verovatnoćom. Većina naučnika smatra da je za potvrdu postojanja vanzemaljske civilizacije, što bi svakako bilo najveće dostignuće u istoriji čovečanstva, potrebno mnogo više podataka i nezavisnih potvrda, što wow signal nažalost ne ispunjava za sada. Ali je podjednako neophodno objasniti ovu misteriju prirodnim putem, što se do sada nije desilo. U svakom slučaju, astronomi iz SETI programa nastavljaju da tragaju za sličnim signalima koji će možda jednog dana dovesti do prvog kontakta čovečanstva sa vanzemaljskom civilizacijom. Hvala vam što ste gledali ovaj video i nadam se da ste uživali. Ukoliko želite da podržite kanal, postanite član i kliknite na dugme Hvala ispod videa za jednokratnu donaciju, a svakako ostavite like i zapratite kanal kako ne biste propustili sljedeći video. Hvala na pažnji i vidimo se u sljedećem videu.